Da, ona je Bečko. Ona je Bečko. O, prosti što te teta ne krstila, oprosti. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Braćo i sestre, Uskrs je blagdan obnove čovjeka i svijeta. Kristovom smrću i uskrsnućem otkupljen je čovjek i cijeli svemir. Zato nam valja živjeti novim životom. Neka nas svaki obrok podsjeća i poziva na gozbu tijela i krvi Kristove, na ljubav koju je Isus pokazao na posljednjoj večeri i na lomljenje kruha u kojem su učenici prepoznali uskrsloga Gospodina. Pošto smo po svetim sakramentima krštenja, potvrde i Euharistije s Kristom uskrsnuli na novi život, neka nam ovaj blagoslov hrane bude znak te novine, da u blagovanju te blagoslovljene hrane i u zajedništvu svoga obiteljskog stola budemo trajno povezani s uskrslim Gospodinom i živimo kao novi ljudi. Poslušajmo riječi Svetog pisma. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luku. I gle, dvojica su od njih tog istog dana putovali u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. I dok su tako razgovarali i raspravljali, pridruži im se Isus i pođe s njima. Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. Uto se približiše selu kamo su išli, a on jede dalje. No ni navaljivaku. Ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomite im davaše. Uto im se otvore oči te ga prepoznaše, a oni im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugom, nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Što
Slaveći spomen smrti i uskrsnuća Kristova, pomolimo se, braćo i sestre, Bogu Otcu Svemogućemu, da ovaj vazam bude na spasenje nama i svemu svijetu. Ti si nas slavljem vasma svake godine obnovio i milosti posiljenja. Daj da cijele godine živimo kao novi ljudi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti nas darivaš hranom za dušu i tijelo. Ne uskrati nam nikada te hrane, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti si po svom sinu čudesno hranio gladne. Daj da i mi rado dijelimo svoj kruh s potrebnima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Draga braćo i sestre, a sada slijedi molitva blagoslova hrane. Pomolimo se. Bože, Ti si izbavljajući narod svoj iz Egipta zapovjedio po svojem sluzi Mojsiju da se zakolje janje kojim si najavio Gospodina našega Isusa Krista, janje koje će oduzeti grijeh svijeta. Naredio si također da se krvlju toga janjeta pomažu oba kućna dovratka. Udostoj se blagosloviti ovaj stvor mesa, što ga mi, sluge Tvoji, želimo blagovati Tebi na hvalu o danu uskrsnuća Gospodina našega Isusa Krista, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Neka pomogne, molimo Gospodine, milost Tvoga blagoslova ovome stvoru jaja, da Tvojim vjernima, koji će ih sa zahvalnošću uzimati, bude zdrava hrana, te znak novoga života koji nam donosi uskrsnuće Gospodina našega Isusa Krista. Blagoslovi, Gospodine, ove nove plodove povrća. Oni označavaju novo proljeće i preobrazbu svega stvorenja u Kristovu uskrsnuću. Obdari radošću, nadom i životnom snagom sve one koji se njima budu hranili, časteći Tvoje sveto ime po Kristu Gospodinu našem. Amen. Blagoslovi, Gospodine, sve druge jestvine da budu spasonosni lijek ljudskom rodu. Podaj da po zazivanju svetoga imena Tvojom dobrotom posvuda budu rađeni svi koji ih budu blagovali po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Draga Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod